Ukupno 14 težih izbornih nepravilnosti zabilježila je koalicija pod lupom tokom prijevremenih izbora koji su u nedjelju održani u Bosni i Hercegovini. Uloženo je 12 primjedbi o radu biračkih odbora, a najozbiljniji incidenti zabilježeni su u Bratuncu. Tu gdje govorimo o slučaju takozvanog bugarskog voza koji je spriječen, a prema informacijama sa kojima raspolaže koalicija pod lupom, u tom slučaju je zamijenjen jedan član biračkog odbora, dok će protiv lica koje je se pojavilo sa dva glasačka listića na ovom biračkom mjestu biti pokrenuta krivična, odnosno biti podnesena krivična prijava. Inače, o tom bugarskom vozu se puno priča, mi nismo zabilježili zaista, incidentno je da zabilježimo slučaj bugarskog voza, zato je to zanimljivo, jel? Pogotovo da to bude otkriveno i sankcionisano, odnosno spriječeno, a evo pokrenuti su i proces što se tog tiče, tako da to je možda jedna od neobičnosti ili novih stvari da je neko uhvaćen na djelu za to. Najviše primjedbi o radu biračkih odbora prijavljeno je u Tuzlanskom kantonu, odnosno u Srebreniku. Radi se o slučajevima porodičnog glasanja, kao i otvorenog nagovaranja na glasanje za određenog političkog subjekta. Na dva biračka mjesta zabilježeno je otvoreno nagovaranje na glasanje za određenog političkog subjekta, i to po jedan slučaj u Bratuncu i Srebreniku. Posmatrači koalicije pod lupom zabilježili su do 10 slučajeva porodičnog glasanja ukupno na 27,4% biračkih mjesta, a više od 10 slučajeva porodičnog glasanja zabilježeno je na jednom biračkom mjestu u Srebreniku. Građani 4 grada i 2 općine pravo glasa imali su do 19 sati. Na 6 biračkih mjesta biračima koji su se našli u to vrijeme ispred biračkog mjesta onemogućeno je pravo glasa. Građansku dužnost svi birači mogli su obaviti uz jedan od 3 važeća dokumenta u Bosni i Hercegovini. Na 11 biračkih mjesta zabilježeno je do 10 slučajeva da ista osoba 2 ili više puta pruža pomoć pri glasanju fizički nesposobnim, slijepim ili nepismenim biračima. Na 2 biračka mjesta u Bratuncu i Srebreniku primijećeno je do 10 slučajeva glasanja bez važećih identifikacionih dokumenata. Istaknuto je da je na prijevremenim izborima za gradonačelnike i načelnike zabilježena dosta niža izlaznost građana. Mi imamo trend pada izlaznosti. Na opštim izborima 2. oktobra 2022. godine mi smo imali od 2004. godine najnižu izlaznost koja je iznosila 50,3%. I ono što je primjetno, to ste u pravu, jeste da zapravo na prijevremenim izborima, ponovljenim izborima, izborima koji nisu redovni, izlaznost bude niža. I ona je i u ovom slučaju takva, s tim što zaista, evo imamo i sada primjere da varira ponovo od neke prosječne izlaznosti od oko 50% u Bratuncu do ove zaista porazne izlaznosti u Tuzli. Kao jedan od glavnih razloga zbog čega je niska izlaznost građana na izborima, iz koalicije pod lupom navode nepovjerenje građana u sam izborni proces. Čini se da je ono pogotovo nakon ove čitave zavrzlame sa objavom rezultata, promjenom ishoda jedne utrke prvi put nakon opštih izbora 2022. godine zaista nikada veća, bar je to ono što građani osjećaju. Drugo, pokazuje zaista poruku političarima, političkim strankama u ovoj zemlji koji stepen povjerenja jeste i u njih i u njihove kandidate za koje ljudi ne izlaze na izbore i ne glasaju, jel'i? Uzimajući u obzir broj registrovanih birača i broj onih koji su obavili svoju građansku dužnost, pobjednici na izborima zapravo su dobili povjerenje i podršku svakog 8. građana, saopćeno je iz koalicije pod lupom.